po rubu. Dobre, dođivamo bez u nos. Hvala. Ne smiješ se, pa isu. Naš koji jeste na nebesima, svojim sinom Tvojim.
volja tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svakodnevni daj nam danas. Ja se uvatila. Imam još gore na moje zidiće. Pogledaj. Gore na zidić, gore.